Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite InfoPlus. I danas vam donosimo najvažnije teme, a ovo su vijesti koje su obilježile 8. jul. Poslanici raspravljali o radu pravosuđa, lider DNP-a posebno kritičan prema tužilaštvu. Rekonstrukcija 44. vlade moguća do kraja ovog mjeseca. U Bilom Polju otvorena zajednička pogranična željeznička stanica. Sjutra sunčano i veoma toplo. Poslanik Nove srpske demokratije Jovan Vučurović kazao je da rekonstrukcija, odnosno proširenje vlade Crne Gore, treba da se realizuje što prije, a da je za očekivati da se to desi do kraja jula ili ranije. Vučurović je kazao da nema potrebe da se bilo što odugovlači. Nalazimo se pred važnim događajima, a ulazak u vladu ministara iz Nove srpske demokratije i Demokratske narodne partije doprinijeće kvalitetu rada vlade, stabilnosti i države i izvršne vlasti, rekao je Vučurović za portal Borba. Tim procesom, naveo je on, bit će najzad ispunjena i volja građana sa poslednjih izbora, odnosno dio izvršne vlasti postaće oni koji su dominantno oborili bivši režim 30. avgusta 2020. godine. Predsjednik Skupštine Andrej Mandić ranije je poručio da bi rekonstrukcija trebala da doprinese još većoj stabilnosti i okupljanju svih snaga koje su potrebne za realizaciju dogovorenog programa i cilja. Premijer Milojko Spajić ranije je govorio da svi predstavnici vladajuće većine treba da budu zastupljeni u izvršnoj vlasti, a rekonstrukcija ili proširenje, kako se često u javnosti moglo čuti, bila bi sprovedena na osnovu koalicionog sporazuma. U sporazumu o formiranju vlasti se navodi da rekonstrukcija podrazumijeva da politički subjekti Nova srpska demokratija i Demokratska narodna partija predlože kandidate za potpredsjednika vlade za infrastrukturu, ministra saobraćaja, ministra prosvjete, ministra turizma i ministra prostornog planiranja i urbanizma. Tako bi Nova dobila tri ministarstva, dok bi DNP-u pripalo jedno ministarstvo kao i jedno potpredsjedničko mjesto. Opozicioni poslanici u više navrata isticali su da su zbog trenutne političke krize Crnoj Gori potrebni novi izbori nego rekonstrukcija vlade. Tokom današnje rasprave u Skupštini Crne Gore poslanici su iznijeli niz kritika na račun tužilaštva. Vrhovni državni tužilac Milorad Marković poslanicima je poručio da ne pričaju istim jezikom, dodajući da je tužilaštvo nepristrasno u svom radu. Lider Demokratske narodne partije Milan Knežević, komentarišući rad tužilaštva, kazao je da je u slučaju poznatom kao državni udar nastavljeno sa praksom bivših glavnog specijalnog i vrhovnog državnog tužioca Milivoja Katnića i Ivice Stankovića. Knežević je istakao da ponašanje tužiteljke Jelene Protić, koja se prema njegovim riječima naprasno razboljala u oči čitanja završnih riječi u slučaju državni udar, zaslužuje direktnu disciplinsku kaznu od strane Markovića i Novovića. On je dodao da je slučaj dobio dva nova tužioca, Zorana Vučinića i Sinišu Milića. Gospodin Milić je na Božić gospodine Abazoviću 7. januara prisustvovao jednom ručku koji sam ja organizovao u kući jednog mog prijatelja. Došao je čovjek i svašta rekao za državni udar. Da je to sramota, da je kriminal što rade Katić i Čađenović, da trebamo da budemo oslobođeni. I čak me i molio da iskoristim svoj uticaj da on bude šef tužilačke organizacije u Podgorici. A ovaj drugi tužilac Vučinić, njegov rođeni brat, koji je savjetnik u jednom podgoričkom preduzeću, da ne govorim sad kojem, dolazi u Demokratsku narodnu partiju da traži člansku kartu kako bi ostao na toj poziciji. Da li postoji selektivan pristup u radu specijalnog državnog tužilaštva kada su Sky aplikacije u pitanju? Naravno da postoji. Ja nemam problem to da kažem, kolega Huter. Ako sam ja počinio bilo neko krivično djelo, trebam da odgovaram. I ja i svaki član moje porodice. Ali ako vi mislite da ćete, onako kako Željko Ivanović piše, dvije strane iste medalje, da uređujete politički život, malo po glavi DPS, malo po glavi Demokratski front, kako bi neko drugi mogao da isplivava i da dobija neku političku težinu, grdno ste se prevarili. Sudska grana vlasti je na samrti, kazao je lider građanskog pokreta URA Dritan Abazović. On je pozvao specijalno državno tužilaštvo da pomogne aktualnoj tužiteljki koja radi na slučaju ubistva Duška Jovanovića. I zahtijevam od vas kao poslanik koji smatra da je to najznačajniji slučaj, koji stoji kao tek pravde Crne Gore, da pomognete sve što može da se uradi institucionalno, da dođemo do ubica
i nalogodavaca ubistva Duška Jovanovića. Jer je to Pandorina kutija organizovanog kriminala u Crnoj Gori, šverca cigareta koji se ovdje dešavao 2 ili 3 decenije i koji je u jednom trenutku prešao u ovaj narkokartel o kome su pričali kolege, koji se sprovodio kroz nekoliko klanova u Crnoj Gori. Predsjednik poslaničkog kluba Demokratske partije socijalista Andrija Nikolić ocijenio je da je specijalno državno tužilaštvo politički instrumentalizovano, te iznio uvjerenje da materijale sa Sky aplikacije medijima i pojedincima dostavlja tužilaštvo. Poslanik socijaldemokrata Nikola Zirojević kazao je da nakon napada na Cetinju sudovi moraju da rade mnogo više i bolje, te govorio o slučajevima koji su, kako kaže, pokazatelj sudske i tužilačke tužne zbilje. Ne dozvoljava se u ovom parlamentu i tu vam itekako ide na ruku jedan dio parlamentarne većine, kontrolno saslušanje specijalnog državnog tužioca i vas, gospodine Markoviću, kao vrhovnog državnog tužioca, da čujemo recimo zašto se ne procesuiraju vampiri Kovrđevi iz Sky aplikacije. Da li je jedan od razloga tome određena kumovska veza glavnog specijalnog tužioca sa nekim iz porodice jednog od ova dva lica. Marković je u odgovoru poslanicima rekao da tužilaštvo radi nepristrasno, te da ne želi da govori o konkretnim predmetima. Dakle, Zakon o državnom tužilaštvu je izričit. Dakle, ne možete pozivati niti vrhovnog državnog tužioca, niti specijalnog državnog tužioca, niti bilo kog drugog rukovodioca ili tužioca u Crnoj Gori, da govorite s njima i razgovarate o konkretnim predmetima. I ja vam to neću dozvoliti. Iz kog razloga? Zato što tako piše u Ustavu, da je tužilaštvo jedinstveni samostalan organ, a sud nezavistan. Ovakav odgovor vrhovnog državnog tužioca izazvao je nezadovoljstvo kod dijela poslanika, kako vlasti, tako i opozicije, nakon čega je sjednica prekinuta i određena pauza. Info Plus nastavljamo vijestima sa političke scene. Predsjednik Skupštinskog odbora za bezbjednost i odbranu Miodrag Laković saopštio je da se odgađa sjednica tog tijela zakazana za 16. jul i da će se održati 30. jula. Skupština je prošle sedmice saopštila da će se na sjednici obaviti kontrolno saslušanje premijera Milojka Spajića i ministra unutrašnjih poslova Danila Šaranovića na temu imenovanje VD direktora Uprave policije i posljedice na sistem bezbjednosti u Crnoj Gori. Kontrolno saslušanje Spajića i Šaranovića povodom imenovanja VD direktora policije Aleksandra Radovića prvobitno je bilo zakazano za 26. jun, ali je odgođeno zbog međunarodnih obaveza premijera i ministra. Spajić je nedavno obavijestio Skupštinu da neće prisustovati sjednici koja je bila zakazana za 16. jul, dok je Šaranović kazao da će prisustovati ukoliko mu dozvole obaveze. Delegacija Skupštine Crne Gore posjetit će 11. jula Srebrenicu. Potpredsjednica Skupštine Zdenka Popović kazala je da će delegacija na čijem čelu će biti ona otići tog dana u Srebrenicu. Na taj način odaćemo počast svim žrtvama, kazala je Popović. Poslanik Bošnjačke stranke Amer Smajlović prethodno je upitao da li postoji informacija na koji će način Skupština Crne Gore obilježiti 11. jul. Crna Gora može biti isključivo građanska država u kojoj svaki građanin ima dostojanstven život, poručuje predsjednik Demokratske partije socijalista Daniel Živković. Živković je na opštinskoj izbornoj konferenciji DPS-a u Plavu kazao danas da ta partija ima oko 26% podrške, što ih čini najjačim političkim subjektom u Crnoj Gori. To nam mnogo znači, budući da smo završili u opoziciji nakon 30 godina, dodaje Živković. Ministar saobraćaja i pomorstva Filip Radulović i ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Goran Vesić otvorili su zajedničku pograničnu željezničku stanicu u Bijelom Polju. Ministar Radulović poručuje da će se otvaranjem zajedničke stanice skratiti vrijeme zadržavanja i potrebne procedure na graničnom prelazu između Crne Gore i Srbije i omogućiti nesmetan protok ljudi i robe kao i povećanje stepena korištenja transportnih sredstava. Zadovoljstvo mi je biti ovdje danas sa kolegom ministrom Vesićem da otvorimo ovu zajedničku željezničku stanicu ovdje u Bijelom Polju. Adaptacije ove zajedničke željezničke stanice smo realizovali kroz predpristupne fondove od strane Evropske komisije u cilju sve da imamo što efikasniji granični prelaz, da se troši mnogo manje vremena na našim graničnim prelazima, da se što bolje povezamo sa našim susjednim državama, u ovom slučaju naravno sa Srbijom. Ovo je samo još jedan dokaz da je ova vlada apsolutno stoji iza željezničkog sektora.
Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije, Goran Vesić, kazao je da su integrisani granični prelazi zajednički prioritet. Sledeća pruga nam je između Niša i Skoplja, to je brza pruga koja je za brzinu od 200 km na sat i kada budemo rekonstruisali tih naših 290 km kroz Srbiju i kada Crna Gora bude svoj deo rekonstruisala, mi ćemo imati potpuno rekonstruisanu prugu Beograd-Bar, što će biti značajno kako za prevoz robe, tako i za prevoz putnika. I u tom slučaju tada ćemo imati i brže vozove i tada ćemo moći naravno da imamo i više putnika. Iz Radulovićevog resora su istakli da ovaj projekat spada u širi kontekst regionalne saradnje u okviru berlinskog procesa, odnosno transportne zajednice jugoistočne Evrope i akcionog plana. Ovaj projekat finansiran je sredstvima koje je obezbijedila Evropska unija. U Podgorici trenutno boravi 2250 turista, što je za 18% više u odnosu na isti period prethodne godine, kazao je direktor turističke organizacije glavnog grada Dragan Grnović. Prema zvaničnim podacima Monstata, Podgoricu je od početka godine do kraja maja mjeseca posjetilo 62.236 gostiju, što je 5% više u odnosu na isti period prethodne godine, saopštio je Grnović. Ostvareno je 115.623 noćenja, što je 1% više u odnosu na isti period prethodne godine. Pored gostiju koji dolaze tradicionalno iz regiona, iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Sjeverne Makedonije i Albanije, koji čine neku strukturu od 40% svih dolazaka i noćenja, tu su gosti iz Sjedinjenih Američkih Država, Ruske Federacije, Kine, Turske, Izraela i u poslednje vrijeme primjećujemo povratak zapadnoevropskih turista, od kojih dominantnu strukturu, ajde kažemo u ovom momentu, čine turisti iz Njemačke. Turistička organizacija Podgorice zajedno sa gradskim službama preduzima niz aktivnosti u cilju pripreme ljetnje turističke sezone, ističe on. Što se tiče glavnog grada i turista u glavnom gradu, tokom ljetnje turističke sezone oni uglavnom biraju okolinu grada i to najviše rutu krug oko Korita sa posjetom Rikevačkom i Bukumirskom jezeru. Tu je nezaobilazni nacionalni park Skadarsko jezero koji se nalazi u blizini grada. Tu su arheološka nalazišta Duklja i Medun. Za one koji žele da osjete duh starog grada, tu je stara varoš sa starim mostom na Ribnici. Kako pojašnjava Grnović, veliko interesovanje vlada i za vjersku i izletničku ponudu, kao i za eno i gastro ponudu. Dodaje da turistička organizacija Podgorice nastoji da animira sve posjetioce i građane kako bi u što većem broju posjetili gradske plaže. Ove godine aktivna su tri gradska kupališta, kaže Grnović. Na dvije postoje i ugostiteljski objekti, na plaži Sastavci i na plaži Galeb, a turistička organizacija kroz uređenje tih plaža, odnosno postavljanje urbanog plažnog mobilijara, želi da postigne da se ljetna turistička sezona može kvalitetno i sadržajno odvijati i u glavnom gradu. Kulturne, sportske i muzičke manifestacije predstavljaju jako bitan segment kada je u pitanju turistička ponuda Podgorice, kaže Grnović, te dodaje da je realizacija brojnih manifestacija u prethodnom periodu naišla na pozitivne reakcije. Kvalitetnu ponudu tokom ljetnjih mjeseci nude i hotelijeri, te se Podgorica, osim kao administrativni centar, sve više pozicionira i kao turistička destinacija, a dobru posjećenost bilježe i podgorički restorani. Parkovi Dinarida u saradnji sa nacionalnim parkovima Lovćen i Kozara i udruženjem Dinarica organizuju ljetnju školu Mladi rendžeri u zaštićenim područjima Dinarskog luka, koja se realizuje na Lovćenu. Tokom ljetnje škole sprovešće se edukativni program Mladi rendžeri u zaštićenim područjima Dinarskog luka, koji se prvi put realizuje Crnoj Gori. Učesnici ljetnje škole su djeca iz prijestolnice Cetinje, kao i grada Prijedora i Kozarske Dubice. Ideja je da djeca koja žive u blizini zaštićenih područja znaju više o zaštiti prirode, o vrijednostima koje to zaštićeno područje u njihovoj opštini ima i na koji način se oni mogu uključiti. Organizatori saopštavaju i da im je cilj da u okviru 7 dana djeci bliže objasne što znači zaštita prirode i na koji način oni mogu doprinijeti zaštiti. Prvi dan ljetnje škole uređivaćemo mobilijar parka
i uređivat ćemo stazu za boso hodanje, tako da današnji dan je na to orijentisan. Posle ručka ćemo imati aktivnosti radionice gdje ćemo djecu upoznati kako se ponašati u prirodi, kako se orijentisati, šta je važno da ponesu u prirodi, kako se ponašati u određenim situacijama, a također imat će priliku i da anketiraju posjetioci, jer to je sve ono što radi park, kako bi te podatke koji dobiju sa terena, zašto ih oni koriste. Kako je kazao šef službe zaštite Nacionalni park Lovćen Đorđe Kaluđerović, projekat je od izuzetnog značaja za Nacionalni park jer je edukacija mladih ljudi veoma važna, posebno kada je riječ o zaštiti životne sredine. Njihovim boravkom i njihovim akcijama i učešću u ovom štićenom području prenijeće ta svoja iskustva na njihove porodice i društvo i samim tim olakšati očuvanje ovog štićenog područja. Ovo je danas prvi dan njihovog boravka i njihovog aktiva, pripremljen program za narednih 6 dana i oni će imati različite aktivnosti, upravo one koje upravo rade i rendžeri na terenu. Ljetnja škola Mladi rendžeri dio je projekta Aktivni mladi za zaštitu životne sredine u okviru regionalnog programa lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu, koji finansira Evropska unija, a implementira UNDP. Problemi koji se tiču pitanja ljudskih prava i društveno-ekonomske nejednakosti mogu se riješiti ukoliko se mladi ujedine, poručio je ministar sporta i mladih Dragoslav Šćekić. On je to kazao na otvaranju regionalne omladinske radionice koju je u Podgorici organizovao program Ujedinjenih nacija za razvoj. Jer mladi nijesu samo budućnost, oni su i sadašnjost čitavog svijeta. Zato je neophodno da svi zajedno radimo na jačanju veza između njih na svim nivoima, a ova radionica je prilika da se tim putem krene. U nastavku Infoplusa pogledajte ostale vijesti koje su obilježile dan. Radnici nekadašnje Košute i danas su na 1 sat blokirali putni pravac Cetinje-Podgorica. Bivši radnici Košute protestuju od sredine maja. Oni traže isplatu zaostalih zarada i povezivanje radnog staža. Potreban iznos za 693 radnika za zaostale plate je 2 miliona i 800.000 eura, dok je staž potrebno povezati za 81 radnika. Unija slobodnih sindikata Crne Gore predložit će da se uveća koeficijent složenosti koji je važan za obračun naknada za regres, topli obrok, ali i za jubilarne nagrade, dnevnice i jednokratne pomoći. Zamjenica generalnog sekretara Ivana Mihajlović radi u Crne Gore kazala je da očekuje da će se dijalog sa socijalnim partnerima otvoriti na jesen, a do kraja godine finalizovati pregovori te konačno uvećati te nadoknade koje su od 2010. godine iste. Apelacioni sud saopštio je da je povećan priliv predmeta u njegovoj nadležnosti i ukazao na obavezu objavljivanja odluka ovog suda. Konstatovan je povećan priliv predmeta na nivou suda, dakle u svim referatima ovog suda u odnosu na isti period prošle godine, te s tim u vezi definisani ciljevi rada suda za naredni period koji se prevashodno odnose na povećanje efikasnosti rada sudija, blagovremenost u postupanju i povećanje kvaliteta sudskih odluka, navodi se u saopštenju. Ministarstvo rada i socijalnog staranja saopštilo je da će povodom 13. jula Dana državnosti neradni dani biti 13., 14. i 15. jul. Podsjećaju da se na osnovu zakona o državnim i drugim praznicima Dan državnosti praznuje 13. i 14. jula. Kako je drugi praznični dan nedjelja, neradni dan je i ponedjeljak. Na inicijativu ministra unutrašnjih poslova Danila Šaranovića formiran je međuresorni tim operativnog karaktera koji će, kako je saopšteno, na dnevnom nivou koordinirati aktivnostima u cilju održavanja stabilne bezbjednosne situacije sa posebnim akcentom na opštine Bar, Budva i Cetinje. Ovaj tim čine predstavnici Uprave policije, Agencije za nacionalnu bezbjednost i Obavještajno-bezbjednostnog direktorata Ministarstva odbrane, kaže se u saopštenju. Privredno društvo Adria TV d.o.o. je dužno da u skladu sa članom 140 stav 3 zakona o elektronskim medijima u televizijskom programu Adria TV u emisiji Dobar dan objavi informaciju o izrečenoj mjeri iz tačke 1 ovog rješenja koje glasi: Agencija za elektronske medije izrekla je privrednom društvu Adria TV kao komercijalnom emiteru opšteg televizijskog programa Adria TV upozorenje jer je dana 8., 9. i 27. maja emitovao programski segment Šta obući u okviru emisije je Dobar dan ili kao zaseban segment programa u okviru kojeg je emitovao prikriveno oglašavanje i propustio da telepromociju kao vid oglašavanja učini lako prepoznatljivim i odvojenim od ostalih programskih sadržaja. Uvaženi gledaoci, pratili ste Infoplus. Ostanite i dalje uz program naše televizije,
a pratite nas i na portalu adria.tv. Želim vam ugodnu noć. Dragi gledaoci, gledate vremensku prognozu. Utorak će biti pretežno sunčan i donijeće nam pravu ljetnju vrućinu. Vjetar će biti slab do umjeren, promjenjivog smjera, uglavnom sjeveroistočni. Očekuju nas i visoke temperature, pa će se jutarnja temperatura vazduha kretati od 17 do 26, dok će najviša dnevna biti od 27 do 36 stepeni. U Podgorici će biti pretežno sunčano i vruće. Vjetar će biti slab do umjeren, tokom dana uglavnom južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura vazduha oko 26, najviša dnevna do 36 stepeni. Do narednog gledanja ostanite uz Adria TV.